gospodine Jolić, odigrali ste i posljednju pripremnu utakmicu ovdje u Konjicu. Koliko ste zadovoljni cjelokupnim pripremama i da li je ekipa spremna za nastavak prvenstva? Pa koristim ovu priliku prije svega da se zahvalim gospodinu Jasminu Vađaku i osoblju Garden City-a. Zaista na vrhunskom nivou smo imali uslove ovdje za rad. Iako smo trenirali, ponavljam opet, na vještačkoj travi, mislim da se momci mogu prilagoditi uslovima koji nas očekuju. Vrapićima, jer smo igrali dvije utakmice na prirodnoj travi. Ono što je najvažnije je da nemamo povrijeđenih igrača u nekoj mjeri koji će biti duži vremenski period odsutni sa terena. To su neke manje povrede koje ćemo sanirati u narednom periodu. I sve u svemu imamo dva dana odmora i pripremamo se za tu prvu utakmicu prijetnog dijela prvenstva koja nas čeka u startu. Gospodine Joldiću, možda nije pitanje za vas, ali sigurno znate najviše svakako nego mi ovdje svi. Evo, Čermanić je potpisao za klub, igrač koji su na probi, dakle, Rijesić, Fataj, da li će oni potpisati za klub, evo sada je već zadnja utakmica. Mislim da će to biti riješeno u dan, dva, mislim, samo dakle, problem, to je samo priča. Problem oko ove papirologije, kako bi rekli, dokumentacija, to je, mislim, završena stvar. Evo, što se tiče protivnika, ajde kažem nešto slabija imena, da li je to bilo planski odrađeno? Pa između ostalog da, s obzirom da je kod nas i nova ekipa, sami ste svjedoci da je puno igrača otišlo, stvaramo novu ekipu gdje nam je važnije da nekako prilagodimo se tim napadačkim akcijama, znači da nam je lakše da treniramo, da izvodimo te, ajmo reći, napadačke akcije. Izabrali smo, pa neću nikog da uvrijedim, ekipe koje su slabije kvalitete trenutno nego što smo mi, znači niže su rangu takmičenja. Koliko je to dobro, vidjet ćemo u narednom periodu. Moram biti iskreni i priznati da smo kontaktirali nekoliko premier ligaša, međutim oni su već u decembru, u januaru, početkom januara riješili svoje test utakmice. Imali smo kontakt sa nekoliko premier ligaša, međutim oni su imali svoj taj program popunjen. Nismo mi bježali od test utakmica sa ekipama iz premier lige. Evo, čak nas je Tuzla City bila ponudila prije dva dana kad su im vremenske neprilike iz Ljubuškova, ajmo reći pod navodnicima, otjerali iz Hercegovine da odigraju utakmicu. Međutim, mi nismo tad bili u mogućnosti da odigramo utakmicu. Svjedoci smo u nekom prošlom periodu da je Željičar isto tako igrao protiv ekipa iz nižeg ranga takmičenja i da smo imali dobre rezultate u prvenstvu. Tako da ne mora ovo biti ni neki hendikep, ali opet kažem, mjerilo će biti teren i rezultati u projektnom dijelu prvenstva.